Zahvaljujem se svima u ime Medija centra Sarajevo koji je koordinator dodjele nagrade Evropske unije za istraživačko novinarstvo na dolasku na ovaj događaj. Ovo je pokazatelj da postoji interes za kvalitetne novinarske priče u Bosni i Hercegovini. I kada sam bio ovdje posljednji put, ja sam zaista želio da ohrabrim sve istraživačke novinari i novinarke da se prijave i sada sa ponosom mogu da kažem da smo po drugi put imali najviše nominacija upravo iz Bosne i Hercegovine. Dakle, ovo je jedan zajednički proces, a vi istraživački novinari i novinarke igrate u njemu ključnu ulogu, jer vi ste ti koji objelodanjujete informacije, vi ste ti koji nadahnjujete različite promjene. 64 prijave, 64 istraživačke priče iz različitih medijskih kuća, od radija, televizije, štampe do brojnih online portala i to je obilježilo ovogodišnje izdanje nagrade Evropske unije za istraživačko novinarstvo u Bosni i Hercegovini. Ovogodišnje prijave nadmašile su brojem sve dosadašnje, što dijelom nama se čini pokazuje da je interes, ali i značaj istraživačkih priča porastao unutar ovdašnje medijske zajednice. Mi smo željeli da posebnu pažnju ukažemo na još jednu novinarku Federalne televizije. Mirila Dizdarević je dobitnik ovogodišnje Evropske nagrade za najbolje. Za priču o preuzimanju kontrole nad lokalnom farmaceutskom kućom Bosnalijek, ona je uspjela jednu komplikovanu privatizacijsku priču prevesti na razumljiv jezik. Ovo je ne samo lična, ali i satisfakcija cijelokupne ekipe političkog magazina Mreže. Drugu nagradu osvojio je novinar portala Žurnal Amarildo Gutić za svoj dokumentarac Terme. Amarildo je, kao što znate, veteran u ovoj profesiji, ali mora se priznati da imponuje njegov nepresušni entuzijazam novinara i istraživača. Pa evo, osjećam zaista potrebu da se uz ovu nagradu koja je na moje ime zahvalim kolegama, koautorima filma Milanki Kovačević i Slobodanu Goluboviću iz portala Moja Hercegovina i dokaz da u ovoj sujetnoj profesiji saradnja dvije redakcije može rezultirati dobrim radom poput saradnje žurnala i portala Moja Hercegovina. Prva nagrada uz opšti konsenzus članova žirija dodijeljena je autorskom dvojicu također sa portala Žurnal, Avdo Avdić i Davor Obrdalj u priči pod naslovom Vladar iz podzemlja. Avdić i Obrdalj su obradili bukvalno put u središte ovdašnje bahate, neodgovorne i nemilosrdne politike, na primjeru Mirsada Kukića, jednog od lidera SDA iz Banovića ili šire iz Tuzlanske regije. Svaka nagrada je motivacija. Znači, ukoliko onog trenutka mi u nagrade vidimo da smo dostigli vrhunac, to je problem. Ako mislimo da smo svojim tim uratkom, tekstom, prilogom ili filmom, mislimo da smo dobivajući tu nagradu dostigli sam vrh novinarstva, mislim onda da je karijera tog novinara okončana. Sve dok vidim jučerašnju grešku, dobro je. Kad mislim da sam savršen, onda je kraj. To bi bilo to, evo, gledajte ove sretne ljude, drage, talentovane,